Regionalna privredna komora Sombor, ambasada Italije u Beogradu, Privredna komora Srbije, Ministarstvo privrede, Nacionalna agencija za regionalni razvoj, u saradnji sa Narodnom bankom Srbije i Ministarstvom financija, organizovali su danas prezentaciju programa Kredit za pomoć malim i srednjim preduzećima preko domaćeg bankarskog sektora i podršku lokalnom razvoju kroz javna komunalna preduzeća. Prezentaciju zainteresovanim privrednicima i predstavnicima javnih preduzeća održao je prvi sekretar ambasade Republike Italije u Beogradu, Marko Leone. Radi se o kreditima od 5.000 do 1 milion evra za mikropreduzeće i preduzetnike, kao i o kreditu od 50.000 do 1 milion evra za mala i srednja preduzeća. Javnim komunalnim preduzećima su ponuđeni krediti od 150.000 do 2 miliona evra. Ako reč je o kreditu koji na osnovu sporazuma koji postoji između dve zemlje izdaju banke, 9 banaka koje možete da vidite na brošuri. Ono što želimo da napomenemo da su banke upravo te koje rade evaluaciju podobnosti klijenta i one su te koje zahtevaju sredstva obezbeđenja, odnosno garancije. To je dakle na njima s obzirom da one preuzimaju rizik ukoliko kredit posle ne bude otplaćen. Kredit je sam po sebi veoma karakterističnog veoma povoljni uslovi, kao što su maksimalna ta kamatna stopa do 4,35%, period otplate do 8 godina, uključujući grace period do 2 godine. I dakle, još jednom samo da napomenem da su banke te koje rade procenu rizika i procenu klijenta. Ukupna kreditna linija iznosi 30 miliona evra i osnovni cilj je podrška razvoju privatnog sektora i jačanje mikro, malih i srednjih preduzeća i preduzetnika, kao i unapređenje osnovnih usluga koje pružaju javna komunalna preduzeća. Efektivna kamatna stopa je 4,35%, grace period najviše 2 godine, a period otplate do 8 godina.